Šta radiš? Gledam temu narudžbu. Lukas radi svoju prvu temu narudžbu i snimamo to za YouTube. A šta ti radiš? Diram psa. Diraš psa? Nije baš oduševljen s tvojim diranjem. Da. Kradem bakari, nogom lepo kada ga ukradem. O, pitaj me komu gdje si ga krao ti. A ti, Lukas, šta ti znaš pjevati? Ja krade bakari, nogom je lepo kada ga ukradem. Oj, kada kupim samo nađem bakare, najbolji metan nosi, pitaj me komu gdje si ga krao ti. Kuma ne mogu kažem ti to. Ja kradem bakari. Kužeš? Ja si me. A šta to jedeš, Lukas? Šta si to poja? Nego? Nis. Ćeš pokazat? Nis. A daj! Skrivečki.